I za kraj dnevnika, internet hit koji bilježi sve više pregleda. Kako i ne bi kada kineski vojnici pjevaju pjesmu o bjeljinskim panterima i njihovom komandantu Ljubiši Saviću Mauzeru. Autor pjesme, muzičar i tekstopisac Rodoljub Vulović kaže da mu upravo zbog milionskih pregleda ovog klipa inostrani muzičari sve više nude saradnju, a mediji traže intervjue. Evo kako to Kinezi izvode. Bilo je junaka, bilo i biće, sunce slobode sada nam sviće. Bilo je i oni koji nisu fer, ali jedan je Mauser. Panteri, panteri, vi ste rabi momci, najrabi naši, srpski dobrovolci, podvici vaši. To su prave šleme, naše pravi borci, pokazalo vrijeme.